Iz gradske toplane Zrenjanin obaveštavaju da su u toku radovi na rekonstrukciji magistralnog vrelovoda u okviru faze 4 KF programa koji se realizuje u saradnju Nemačke KF banke Ministarstva energetike Republike Srbije. Kao što građani mogu videti, praktično radovi se odvijaju na dve deonice, kod ugla ulica Stevice Ivanovića i Đorđa Stratimirovića u Maloj Americi i od ugla ulica Jug Bogdana i Savete Kelije ovde na Lesnini. Praktično, hajde kažemo, radovi su počeli malko kasnije zbog nekih operativnih problema u organizaciji kod samog izvođača radova i s obzirom na ove vremenske prilike malo se odvijaju usporenom dinamikom, međutim očekujemo od naredne nedelje sa poboljšanje vremenskih uslova i ubrzanje same dinamike i očekujemo da svi radovi budu gotovi do 1. oktobra ove godine. Ovih dana nam se obratio jedan određeni broj potrošača u vezi primetbe sa paralelnim obračunima koje smo po obavezi bili da im pošaljemo. Ti obračuni se odnose praktično na poređenje cene grejanja koja se sada fakturiše i onu koja bi se fakturisala da je već primenjen tarifni sistem naplate toplotne energije. U suštini mi smo u kratkom periodu morali da izdamo oko 8000 računa i svakako prihvatamo mogućnost da se pojavila odgovarajuća greška. Građani mogu da nas kontaktiraju svakodnevno, da li putem brojeva telefona, da li putem elektronske pošte, čije adrese mogu pronaći na našoj prezentaciji, našoj web stranici i mi ćemo u što kraćem roku odgovoriti na njihove zahteve i eventualne primedbe. Pre izvesnog vremena organizovan je skup u mesnoj zajednici Sonja Marinković, gde su građani imali prilike da pitaju u vezi same primene tarifnog sistema. Iz gradske toplane su prihvatili sugestije građana i u narednom periodu radit će na edukaciji i organizovati još poneke skupove kako bi spremni ušli u novi način naplate, rekao je Kuljić.